Za sada imamo 6 tačaka dnevnog reda, vidjet ćemo do kraja, znači nedelje, odnosno do petka, da li će biti možda predloga za dopunu dnevnog reda. I onako kao što ste i rekli, jeste svakako tu prva i najvažnija tačka dnevnog reda, donošenje odluke o budžetu grada za 2021. godinu i kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Ono što ja mogu da kažem za budžet, on je projektovan za 2021. godinu u iznosu od 1.816.000.000 i za 6,19% je veći u odnosu na budžet iz 2020. godine. Za razliku od linijskog budžetiranja, kako se sprovodilo sve do reforme upravljanja javnim finansijama, budžet je sada programski i on će se realizovati kroz zacrtanih 17 programa. Ono što je bitno da znamo, da svi znaju, to je da je budžet investicioni, da je programski i da je rađen sa ciljem optimizacije potrošnje i u cilju podsticanja privrednog rasta. Znači, za svaki program imate opredeljena sredstva, veoma je pregledno i lepo dat kroz tabelarne prikaze, kroz tekstove, tako da i svima onima, a tu spadam i ja, koji se ne razumeju u oblast ekonomije, prosto je vrlo detaljno i jasno dat, tako da svi naši građani mogu da pogledaju kako će izgledati, znači, budžet grada za 2021. godinu. Ono što je bila preporuka Ministarstva finansija, to je da zbog aktuelne epidemijske situacije i nažalost mi u 2021. godinu ulazimo sa pandemijom virusa korona, to je oprez u planiranju pre svega prihodne strane budžeta, jer prosto je prisutna neizvesnost kakav će dalje tok ove pandemije biti. I naravno u budžetu su planirana i finansijska sredstva za realizovanje svih onih mera u suzbijanju pandemije, naravno mere koje su iz nadležnosti lokalne samouprave.